Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Sledeće vesti su obeležile dan. Posle razgovora i brojnih susreta sa uticajnim ljudima iz sveta politike na Minhenskoj bezbednosnoj konferenciji, predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da je pozicija Srbije drugačija i bolja nego što je bila i da je na to ponosan. Što se tiče odnosa sa Kosovom, Vučić je za američku agenciju Bloomberg izjavio da je vreme da se postigne sporazum, ali ocenjuje da će biti izuzetno teško. Prema njegovim rečima, prvo moraju da budu ukinute takse, a svaki sporazum mora da sadrži slobodno kretanje robe i ljudi. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore predstavnicima 41 lokalne samouprave vredne 4,1 milijardu dinara za realizaciju 56 projekata na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u oblastima vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, saobraćajne infrastrukture, energetske efikasnosti, kulture, predškolskog i osnovnog obrazovanja i vaspitanja i u oblasti razvoja sporta. Od ukupnog iznosa sredstava pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine obezbedila je 3,4 milijarde dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 20-godišnjeg staropazovčanina RK zbog postanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Kako je saopšteno prilikom kontrole njegovog automobila marke Fiat, policija pronašla i zaplenila 545 grama marihuane. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Pećincima rasvetlili su razbojništvo, tešku krađu i tešku krađu u pokušaju i uhapsili 18-godišnjeg LM koji se tereti za ova krivična dela. Protiv maloletne osobe koji se tereti za saizvršilaštvo biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Sumnja su da su LM i maloletnik maskirani i uz pretnju replikama pištolja krajem januara ušli u poštu i od radnika uzeli veću sumu novca. Prilikom pretresa maloletnikovog stana policija pronašla odeću i mobilni telefon koji su korišćeni prilikom razbojništva. Također se sumnja da su LM i isti maloletnik polovinom januara ove godine pokušali da provale u istu poštu, a početkom septembra prošle godine obili poljoprivrednu apoteku iz koje su odneli dnevni pazari i dva laptopa. Nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi, LM je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana. Do 7. marta otvoren je konkurs za izbegla lica na teritoriji opštine Stara Pazova kojima su obezbeđena neophodna sredstva za poboljšanje uslova stanovanja u vidu građevinskog materijala za popravku ili adaptaciju kuća sa okućnicom i to pre svega za domaćinstva koja su bila korisnici programa kupovine kuća. Detaljnije informacije o uslovima, merilima, potrebnoj dokumentaciji i podnošenju zahteva mogu se pronaći na zvaničnoj stranici opštine. 45 profesionalnih vozača svakog dana pali 59 autobusa koji su na raspolaganju radnoj jedinici saobraćajnog preduzeća Lasta Srem zaduženoj za autobuske stanice u Staroj Pazovi i Inđiji. Kontrola tehničke ispravnosti autobusa vrši se svakodnevno, ističu nadležni i dodaju da se kompletni tehnički pregledi obavljaju na svakih 6 meseci. Sa autobuskih stanica u Staroj Pazovi i Inđiji dnevno se realizuje 233 polaska. Podsetimo, tokom prošle godine obe stanice dobile su licence za pružanje staničnih usluga. Naslov najboljeg kolektiva u kulturi opštine Stara Pazova za 2018. godinu ponela je kulturno-umetničko društvo Branko Radičević Stara Pazova, dok su Stefan Stanković, instrumentalista Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove i Rudolf Cetinić, vajar Udruženja likovnih umetnika Leonardo Novi Banovci, najbolji pojedinci. Plaketu Svetlo za veliki jubilej 65 godina od osnivanja i negovanja metarizma dobilo je kulturno-umetničko društvo Mladosti iz Nove Pazove, dok je specijalno priznanje za dugogodišnji predan amaterski rad primio Vladimir Baku iz tehničke sekcije Skud Hero Janko Čmelik. Na svečanosti je dodeljeno ukupno 53 plakete u organizaciji Saveza amatera, dok je generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Jedina ekipa koja u dosadašnja tri odigrana kola mini lige play-offa Super lige Srbije za odbojkašice je Jedinstvo iz Stare Pazove. U subotu su ubedljivo pobedile sa 3-0 u setovima ekipu Spartaka iz Subotice i tako zadržale lidersku poziciju na tabeli.
Ujutro mestimično slab mraz, tokom dana iznad većeg dela Srbije pretežno sunčano. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 3, najviša od 11 do 16 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i prijatno.